Regulatorna agencija za komunikacije Bosne i Hercegovine na čelu sa Draškom Milinovićem kaznila je Face TV sa 15.000 konvertibilnih maraka zbog, kako su naveli, kršenja kodeksa o audiovizualnim medijskim uslugama. Negiraju današnje natpise da je zbog toga navodnih propusta u tri informativne emisije i navodnog poziva Senada Hadžifejzovića na ubistvo Milorada Dodika. Face televizija najavila je tužbu, ali kaznu moraju platiti bez obzira na ulaganje žalbe. Regulatorna agencija za komunikacije kažnjava Face televiziju zbog, kako su kazali za O kanal, prekršaja iz dvije informativne emisije. Dodaju da televizija Senada Hadžifejzovića mora platiti 15.000 maraka zbog upotrebe vulgarnog jezika u centralnim dnevnicima početkom novembra, a ne navodnog poziva Hadžifejzovića na ubistvo Dodika. Netačne su informacije da je kazna za Face TV u iznosu od 15.000 maraka izrečena zbog navodnih uređivačkih propusta u tri emisije, te navodnog poziva Hadžifejzovića na ubistvo Dodika. Nakon provedenog preliminarnog postupka na osnovu nalaza Agencije za forenzička ispitivanja i vještačenja zaključeno je da nema osnova za pokretanje glavnog postupka protiv Face TV u vezi sa emitovanjem programa od 29.10. Izrečena mjera u iznosu od 15.000 maraka odnosi se na utvrđeno kršenje člana 3 kodeksa o audiovizuelnim medijskim uslugama u emisijama Centralni dnevnik sa Senadom Hadžifejzovićem od 4.11. i 5.11. u okviru kojih je između ostalo konstatovana upotreba vulgarnog jezika, što je u suprotnosti sa osnovnim programskim principima u emitovanju programa. Kontaktirali smo i Face. Pravni tim televizije donijeće odluku o narednim koracima koji će biti reakcija na pokušaje zastrašivanja. Ono što je sigurno je da ćemo iskoristiti sve zakonske mogućnosti i uložiti žalbu na ovu odluku RAK-a. Ovo je politička odluka, pritisak i pokušaj zastrašivanja i ušutkivanja Face-a. Neće im proći. Tražit ćemo sastav komisije koja je donijela ovakvu odluku, a razmišljamo i o pokretanju nove tužbe protiv direktora RAK-a Draška Milinovića. Detaljnije informacije ćemo objaviti u centralnom dnevniku sa Senadom Hadžifejzovićem u petak i subotu. Iz udruženja BH novinari kazali su da vijeće RAK-a mora preispitati odluku o drakonskoj kazni, napominjući da su šutnjom pratili neutemeljene javne istupe direktora RAK-a u vezi sa Face televizijom. Sve vide i kao ličnu osvetu Draška Milinovića prema Face-u i Hadžifejzoviću, a poraznom smatraju činjenicu da je iza ove odluke stala cijela regulatorna agencija. Pri tome ne odobravaju korištenje psovki i neprimjerenog rječnika u medijskim sadržajima. RAK odavno ne služi svrsi jer primjenjuje dvostruka i trostruka rješenja. Kažnjava recimo redakciju Face televizije, a istovremeno ignoriše desetine i desetine mnogo drastičnijih slučajeva pridržavanja profesionalnih normi kada je u pitanju RTRS. Naravno, to nije iznenađenje. Direktor regulatorne agencije je bivši direktor Radio televizije Republike Srpske. Tako da svaki pogled na ovaj problem gubi smisao. Jedna stranka, hoću reći SNSD, kontroliše regulatornu agenciju. Njen na kraju krajeva je i kadar, gospodin Draško Milinović. Kontradiktornih odluka u pogledu selekcije kažnjenika bilo je i krajem prošle godine. Milinović se početkom decembra potpisao i na dokument kojim se kažnjava BN televizija zbog objavljenog snimka stravičnog ubistva mladića u Banjoj Luci. RTRS je dobio samo opomenu.